Na temelju dugogodišnjeg iskustva zajednice invalidskih organizacija Srbije, 22. jula 2007. godine u Beogradu je osnovana Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom Srbije kao krovna organizacija, skraćeno NOIS. NOIS zastupa interese i potrebe osoba sa invaliditetom različitih kategorija, osoba sa fizičkim, senzornim i intelektualnim invaliditetom kojih u Srbiji prema procenama ima oko 800.000. Na formiranje krovne organizacije podsticajno su delovali projekti koji su realizovani u partnerstvu sa EDF-om i primjeri iz zemalja u Evropskoj uniji. Nacionalna organizacija zapravo je savez republičkih organizacija, ona govori u ime svih invalida, predstavlja njihove zajedničke interese i potrebe, pre svega kod državnih institucija. Nacionalna organizacija u proteklom periodu ostvarila značajnu saradnju pre svega u zaštiti osoba sa invaliditetom, u pruženju svih vrsta podrške i pomoći, ali i u saradnji sa državnim institucijama sa kojima je, zahvaljujući toj saradnji, ostvaren veliki broj sistemskih rešenja koji na direktni način pravno regulišu status osoba sa invaliditetom, kako pojedinaca, tako i njihovih udruženja. NOIS predstavlja Ujedinjeni pokret osoba sa invaliditetom Srbije, govori u ime većine osoba sa invaliditetom i njihovih pravnih zastupnika i predstavlja najvažniju političku snagu u zastupanju njihovih zajedničkih interesa i potreba. Uloga nacionalne organizacije nije bila da zameni pojedinačne organizacije osoba sa invaliditetom, odnosno saveze i druge organizacije, već da su usredsredi zajedničke akcije, inicijative i pitanja od opšteg interesa. NOIS može biti onoliko uticajna, jaka i razvijena koliko su jake njene organizacije članice. Misija nacionalne organizacije je povećanje uključenosti osoba sa invaliditetom i njihovih porodica u društvu u kojem žive uz puno poštovanje ljudskih prava i nediskriminaciju po osnovi invalidnosti. To se ostvaruje kroz partnersku saradnju kako među udruženjima unutar samog pokreta, tako i sa državom kao ključnim partnerom na donošenju zakona i strategija u skladu sa svetskim standardima, međunarodnim dokumentima i usvojenim konvencijama od značaja za položaj osoba sa invaliditetom. Osnovne aktivnosti NOIS-a: zakonodavne aktivnosti i zastupanje, praćenje primene propisa i saradnja sa državnim institucijama i nezavisnim telima, reagovanje na kršenje ljudskih prava i slučajeve diskriminacije, izdavačka aktivnost, medijske aktivnosti usmerene na podizanje svesti o invalidnosti i međunarodne aktivnosti. Pored zastupanja i unapređenja normativnog okvira, nacionalna organizacija je dala značajan doprinos i oblasti razvoja socijalnih usluga i različitih servisa podrške. Oni imaju poseban uticaj na život same osobe sa invaliditetom i porodice, zato što olakšavaju svakodnevno funkcionisanje i istovremeno omogućavaju pristup drugim sistemima zaštite, zdravstva, obrazovanja, oblast rada i zapošljavanja, umetnosti, kulture, sporta i naravno svim drugim sadržajima koje jedno društvo nudi. U ovaj integrisani sistem usluga uključeni su dnevni boravak za decu i mlade sa smetnjama u razvoju, predah usluga, personalna asistencija, lični pratioci, tumači znakovnog jezika, kao i različiti programi psihosocijalne podrške za osobe sa invaliditetom i njihove porodice. Pred nacionalnom organizacijom u narednom periodu je jedan veoma ozbiljan zadatak, a to je da se omogući pre svega održivost već uspostavljenih usluga, da se proširi broj korisnika sistema usluga, da se i dalje razvijaju nove, inovativne, različite usluge koje će odgovoriti na potrebe i porodice i samih osoba sa invaliditetom i da se vremenom dođe do jednog temeljnog, podsticajnog, porodičnog i institucionalnog okruženja za svaku osobu s invaliditetom u Srbiji. Strukturu NOIS-a čini 15 saveza sa ogromnom mrežom od oko 500 lokalnih organizacija koje deluju na teritoriji cele Srbije. Savez slepih Srbije, Savez gluvih i naglovih Srbije, Savez za MNRO Srbije, Republičko udruženje Srbije za pomoć osobama sa autizmom, Društvo za pomoć osobama sa Downovim sindromom Srbije, Savez za cerebralnu i dečiju paralizu Srbije, Savez paraplegičara i kvadriplegičara Srbije, Savez distrofičara Srbije, Društvo multiple skleroze Srbije, Savez invalida rada Srbije, Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom Srbije, Mreža iz kruga, Savez organizacija amputiraca Srbije, Savez organizacija bubrežnih invalida Republike Srbije.
Polazeći od činjenice da je zakonski okvir preduslov za uključenost i ostvarivanje prava osoba sa invaliditetom, NOIS je od svog osnivanja direktno učestvovao u usaglašavanju naših propisa sa svim odredbama Konvencije UN o pravima osoba sa invaliditetom. Takođe, NOIS je intenzivno radio na donošenju mnogih važnih sistemskih zakona kao što su Zakon o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom, Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju, Zakon o socijalnoj zaštiti, na zakonima iz oblasti zdravstva, obrazovanja, prostornog planiranja, ali i raznim drugim propisima i podzakonskim aktima. Narodnoj skupštini NOIS je u proteklih 10 godina podneo na stotine predloga amandmana na brojne zakonske propise. Mnogi od njih su postali deo zakonske regulative, čime su u pravni okvir uključene razne afirmativne mere iz oblasti invalidnosti. Takođe, NOIS je radio na podizanju svesti i edukaciji šire javnosti, ali i na pružanju podrške organizacijama na lokalnom nivou. U tom smislu mi smo pomagali i doprinosili da se u mnogim opštinama i sredinama potpišu memorandumi o saradnji između lokalnih samouprava i lokalnih organizacija, a takođe smo i posredovali u izradi i donošenju, odnosno usvajanju lokalnih akcionih planova iz oblasti invalidnosti. Tu vrstu aktivnosti na lokalnom nivou, kao i drugi slične koje ćemo inovirati, nastavit ćemo da radimo i u budućnosti, s obzirom da je situacija na lokalu u mnogim sredinama izuzetno teška i složena. U proteklih 10 godina uspostavljena je dobra saradnja sa gotovo svim institucijama sistema. Od Narodne skupštine i ministarstava, preko Republičke izborne komisije i sektora za vanredne situacije, do Kancelarije poverenice za zaštitu ravnopravnosti i ombudsmana. Takođe, Aerodrom Nikola Tesla, Republički geodetski zavod i Radio televizija Srbije postali su značajni partneri u rešavanju brojnih problema iz oblasti invalidnosti. Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom prepoznatljiva je u našem društvu po potpisivanju protokola sa svim političkim partijama koje učestvuju na parlamentarnim izborima. Ovo potpisivanje protokola rezultiralo je dobrom saradnjom sa vladom, parlamentom i ministarstvima, tako da smo uspeli da donesemo niz zakona i da izmenimo niz zakona koje su od značaja za bolji život osoba sa invaliditetom. Saradnja sa parlamentom je ključna aktivnost za Nacionalnu organizaciju osoba sa invaliditetom. Dugoročno funkcionisanje parlamentarne grupe za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom, koja je uspostavljena 2016. godine po ugledu na britanski, škotski ili evropski parlament, trajno će doprinositi kontinuiranoj saradnji i zajedničkom radu na stvaranju sistemskog okvira za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom. Zahvaljujući ugledu svojih pojedinih predstavnika, iza kojih stoji uspešan dugogodišnji rad i učešće u radu Narodne skupštine Republike Srbije, različitih evropskih organizacija i telima Ujedinjenih nacija, NOIS ima zapažen uticaj na razvijanje politika u oblasti invalidnosti i u zemlji i u svetu. Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom Srbije radi na promovisanju i popularisanju Konvencije o pravima osoba sa invaliditetom i trudi se da naša zemlja dosledno sprovodi odredbe te konvencije. Tako su u decembru 2014. godine Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom objavila prevode opštih komentara broj 1 o poslovnoj sposobnosti i broj 2 o pristupačnosti Komiteta UN za prava osoba sa invaliditetom. Takođe, Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom Srbije učestvovala je u izradi inicijalnog izveštaja Republike Srbije komitetu, pošto svaka zemlja 2 godine pošto ratifikuje konvenciju, mora da obavesti komitet o tome šta radi na sprovođenju konvencije. Tako da je Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom u tom procesu učestvovala kao partner države, a takođe je pripremila i alternativni, odnosno izveštaj senke koje je predstavila komitetu u proleće 2016. godine, kada je državna delegacija Srbije predstavljala izveštaj, imala dijalog sa članicama i članovima komiteta. Pre toga su mala delegacija Nacionalne organizacije osoba sa invaliditetom u Ženevi predstavila svoj alternativni izveštaj i odgovarala na pitanja komiteta. Strategija za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom je jedan od dokumenata od najvećeg značaja za ovaj deo populacije, kojim se stvara osmišljen okvir za delovanje u oblasti invalidnosti. Prethodno doneta strategija istekla je 2015. godine, a u novu će zalaganjem NOIS-a biti unete sve preporuke Komiteta za zaštitu osoba sa invaliditetom, kao i ciljevi i aktivnosti koji nisu u potpunosti ostvareni u prethodnom periodu.
Možemo slobodno reći da su svi kvalitetni propisi kojima je uređen položaj osoba s invaliditetom u Srbiji urađeni upravo u partnerstvu države i pokreta osoba s invaliditetom koje predstavlja Nacionalna organizacija osoba s invaliditetom Srbije. Nažalost, nismo uvek uspevali da postignemo sve što smo želeli, pogotovo u periodu prakse kada se zakoni usvajaju po hitnom postupku, pa onda Nacionalna organizacija osoba s invaliditetom nema mogućnost da reaguju u roku od 24 časa sa odgovarajućim amandmanima. Ipak uspeli smo da neke od propisa koji su poslednjih par godina usvojeni unapredimo. Tako recimo u zakon izmene krivičnog zakonika su unete odredbe po kojima se izričito kaže da je diskriminacija na osnovu invalidnosti krivično delo. Takođe, unijeli smo i pooštravanje kazni za krivično delo obljube nad nemoćnim licima, jer smo ranije imali paradoks da su žene, deca, muškarci s invaliditetom koji su bili žrtve seksualnog nasilja, da su počinioci dobijali blaže kazne nego u slučajima krivičnog dela silovanja, što je i Komitet Ujedinjenih nacija za pravo osoba s invaliditetom prepoznao kao pravni nonsens i reagovao tako da je ministarstvo prihvatilo taj predlog. Vrednosti NOIS-a. Primjena evropskih standarda Ujedinjenih nacija u oblasti invalidnosti, nediskriminacija, jednake mogućnosti za osobe sa invaliditetom, promocija pristupačnosti u oblasti fizičkog okruženja, nezavisnost i reprezentativnost, međusobna saradnja, odgovornost, demokratska struktura i veze sa članicama organizacijama. NOIS je do sada više puta reagovao na diskriminatorska ponašanja ili izjave pojedinaca. Obraćao se javnosti tim povodom. Slao pritužbe u slučajevima diskriminacije Poverenici za zaštitu ravnopravnosti i Kancelariji zaštitnika građana. Mi pratimo primjenu propisa i reagujemo kod nadležnih u slučajevima neprimjenjivanja odredbi zakona. Tražimo tumačenje određenih propisa. Učestvujemo u radu savjetodavnih tela Savjeta za pitanje osoba sa invaliditetom u Vladi Republike Srbije i Savjeta za pitanje osoba sa invaliditetom u Kancelariji zaštitnika građana. Materijalna i druga podrška državnih organa NOIS-u i njenim članicama i drugim invalidskim organizacijama je takođe relevantna, ali je znatno manja nego što su realne potrebe ovih udruženja i njihovih članova. Ekonomska kriza sa kojom se godinama unazad suočavamo usporava procese veće uključenosti osoba sa invaliditetom u srpsko društvo, ali verujemo da bi donošenje zakona o organizacijama osoba sa invaliditetom unapredilo njihov položaj i, što je još važnije, život osoba sa invaliditetom, čije interese organizacije zastupaju i štite. U proteklom periodu Nacionalna organizacija osoba sa invaliditetom je stalno insistirala i posticala jednake mogućnosti svih osoba sa invaliditetom i zahvaljujući rezultatima ostvarene u toj oblasti, Nacionalna organizacija je postala vodeća snaga u invalidskom pokretu i ona će tu poziciju da očuva ukoliko bude i dalje zastupala sve interese osoba sa invaliditetom, ukoliko bude na jedan kreativan način ostvarivala saradnju sa državnim institucijama i na taj način obezbedila sistemska rešenja za sve vitalne potrebe i funkcije osoba sa invaliditetom, kao i inovaciju u svom radu koristeći iskustva iz razvijenih zemalja i sve to sa ciljem kako bismo unapredili položaj osoba sa invaliditetom, kako bismo ga sa društvenih margina pomerili ka središtu stvaračkog i aktivnog života u Srbiji. Iskrene čestitke povodom jubileja, prvih 10 godina rada, čiji rezultati osvetljavaju budućnost jednakih šansi. Zajedno smo pokazali da možemo da prevaziđemo nejednake startne pozicije, jer život naših građana i građanki sa invaliditetom nije isti kao pre jedne decenije. Ispred nas je još puno izazova i puno ciljeva, ali i mnogo više znanja i jaka želja da sve prevazilazimo i slavimo nove uspehe na sledećem jubileju. Još jednom čestitam.